Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio je opštinu Priboj gde je otvorena novi spa centar u Pribojskoj banji. Održan je sastanak i sa predstavnicima Bošnjaka na kojim ih je predsednik pozvao da kažu šta je potrebno da se uradi za Priboj. Tokom današnje posete odobrena je investicija ne manja od 30 miliona evra za gondolnu od Tornika i Zlatibora do Pribojske banje, dužine 14,7 km rekao je Vučić. Dodao je da je izgradnja hidroelektrane Bistrica projekat od najvećeg značaja za ceo Južno-Zlatiborski okrug, te da će taj objekat biti od najvećeg značaja za celu Republiku. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković razgovarao je u sklopu zvanične posete Kini sa zamenikom ministra inostranih poslova Kine Deng Lijem i tom prilikom ga upoznao sa teškom bezbednosnom situacijom na Kosovu i Metohiji u kojoj se nalazi srpski narod koju karakteriše rapidan porast nasilja prema srpskom i drugom nealbanskom stanovništvu na Kosovu i Metohiji i kršenje njihovih osnovnih ljudskih prava. Petar Petković je tokom razgovora sa Deng Lijem rekao da u Prištini ne postoji želja za postizanjem kompromisa, dijalogom i deeskalacijom aktuelne krize koju je izazvala upravo prištinska strana svojim nasilnim i jednostranim potezima, organizovanjem nelegalnih izbora i zauzimanjem srpskih opština na severu Kosova i Metohije. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić primila je u oproštajnu posetu ambasadorku Narodne Republike Kine Chen Bo, saopšteno je iz vlade. Predsednica vlade je zahvalila na podršci i pomoći koju je Kina pružila Srbiji u ovako izazovnim vremenima i podvukla da je ambasadorka radila posvećeno na jačanju ekonomskih i privrednih odnosa. Ana Brnabić je posebno podsjetila na pomoć koju je Kina uputila Srbiji tokom perioda pandemije koronavirusa. Usled obeležavanja slave mesne zajednice Stara Pazova, saobraćaj će funkcionisati od danas do 3. avgusta do 11 časova po izmenjenom režimu saobraćaja, to jest isti će biti obustavljen na deonici puta 2. A reda 127 od Partizanske ulice do ulice Podunavskog partizanskog odreda. Saobraćaj će biti preusmeren na ulice Jana Sikore za smer kretanja ka Starim Banovcima, odnosno na ulicu Branka Radičevića za smer kretanja ka Golubincima. Radovi na deonici Inđija Stara Pazova produženi su do 8. avgusta. Kako kažu Putevi Srbije, u pitanju je obnova kolovoza na toj deonici. Iako je deonica većinom asfaltirana, na nadvožnjaku postoje delovi koji se moraju dodatno uraditi, pa je otvaranje puta pomereno za 8 dana. Alternativni putni pravac za vreme obustave saobraćaja je državni put 2. A reda broj 126, odnosno Inđija Putinci, i državni put 2. A reda broj 127 Putinci Stara Pazova. Radovi su obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Javno preduzeće Putevi Srbije saopštilo je danas da će do 7. avgusta do 7 časova izvoditi se radovi na rehabilitaciji desne kolovozne trake faza 1A na delu državnog puta 1. A reda broj 1 na deonici petlja Nova Pazova, petlja Novi Banovci, petlja Batajnica. U smeru ka Beogradu za saobraćaj će biti zatvorene vozna i zaustavna saobraćajna traka, dok će se saobraćaj odvijati preticajnom saobraćajnom trakom u smeru kretanja, kao i preticajnom saobraćajnom trakom suprotnog smera. U smeru ka Novom Sadu saobraćaj će se odvijati voznom i zaustavnom saobraćajnom trakom. Za saobraćaj će biti zatvorena desna strana petlje Novi Banovci, bit će zatvoreno isključenje Novi Sad-Novi Banovci, odnosno uključenje Novi Banovci-Beograd. Kako se navodi, savetuje se da se koriste alternativni putni pravci, a da će radovi biti obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom.
Afrička kuga svinja zahvatila je veći broj opština i okruga u Srbiji. Doktor veterine i sekretar Udruženja za stočarstvo Privredne komore Srbije Nenad Budimović kaže da farmeri dobro znaju simptome bolesti, ali da je važno da znaju i kako da spreče njeno širenje. Naglašava da nam dolazi period kada je pitanje šta će se dešavati i sa cenom svinjskog mesa i sa brojem svinja. Ovo će biti teška borba da se održi proizvodnja svinja i svinjskog mesa, poručuje Budimović. Danas je Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Centrom za socijalni rad poslao 16 dece iz Staropazovačke opštine na besplatan 10-dnevni boravak u odmaralište Crvenog krsta Sombor, takozvano kampiralište Bački Monoštor. U pitanju su socijalno ugrožena deca uzrasta od 7 do 14 godina, koje će u kampu boraviti od danas do 9. avgusta. O deci u kampu će brinuti vaspitači, volonteri Crvenog krsta, kao i pedijatar koji će dežurati 24 časa. Sa grupom dece iz Staropazovačke opštine otišla je socijalna radnica iz Centra za socijalni rad, koja je i volonter Crvenog krsta Stara Pazova. Juniorska reprezentacija Srbije novi je šampion Evrope za igrače do 18 godina u košarci, pošto je u finalu u Nišu pobedila branioca titule Španiju rezultatom 81-71. Srbija se vratila na vrh evropskog postolja u konkurenciji juniora posle dva vezana zlata Španaca. Orlići su ponovo okićeni zlatom, kao što je to bilo 2007., 9. i 18. godine. Utorak pretežno sunčano i toplo, uz slab do umeren jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 14 do 19, a najviše od 30 do 33 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.